Najposećenija manifestacija u okviru Majskih dana kulture svakako je Plesna početnica, specijalizovani program predškolske ustanove Arilje. Danas ovo što smo videli to je realizacija specijalizovanog programa Plesna početnica u realizaciji vaspitača koji su iz tima za specijalizovane programe. Tu ono što je sad sigurno to je da je preko 300 dece i njihovih roditelja učestvovalo, uključuju se i medicinske sestre vaspitači. To su grupe koje su učestvovale, to su srednjih, starije grupe i pripremnog predškolskog programa. Grupe ove godine smo isključili mlađe grupe jer mislimo da će do godine mnogo lakše se uključiti bez stresa. Vidite i sami koliko je delotvorno da su se svi roditelji uključili i ovo je jedna prelepa manifestacija koju svi u ovom gradu rado prihvate. Cilj ovakve manifestacije jeste predstavljanje i promovisanje rada predškolske ustanove kao i aktivno uključivanje roditelja.